Ah, não, não. Uoči proleća sljedeće 2012. godine javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija obilježava jedan značajan jubilej, to je 50 godina ili pola veka svog postojanja i rada. Bitno je reći da i neki drugi vodovodi u Vojvodini istovremeno obilježavaju takav jedan jubilej, što znači da se na ovom prostoru organizovano pristupilo vodosnabdevanju, ali ono što je specifično za Subotički vodovod, to je da postoji 130 godina tradicije ili neki začetak organizovanog vodosnabdevanja. To je bunar, prvi javni bučini kod Franjevačke crkve, koja se nalazi ovdje u neposrednoj blizini, zatim i vodonoše, a i svakako je tu prvi mikrovodovod koji je izgrađen na prostoru između željezničke stanice i stare gradske kuće. Ono što je također bitno, to je da pored određene tehnike i tehnologije i pored ulaganja da građani pored obima dobiju i kvalitetno vodosnabdevanje, da dobiju pijaću zdravu vodu koja je tretirana u odnosu na sirovu i da se voda kanališe i prečišćava pre njenog upuštanja u recipijent jezero Palić, da vodovod značajan segment svog rada ili značajnu svoju pažnju posvećuje odgovornosti potrošača, podizanju svesti i savesti potrošača, da je resurs vode sa 180 do 200 metara dubine nije neiscrpan, odnosno da njegov statički nivo iz godine u godine zavisi od nivoa racionalnog gazdovanja i potrošnje vode. Mi se trudimo najviše da radimo na podizanju svesti i savesti sa najmlađim potrošačima i upravo su ovdje učesnici Akvariusa iz ove godine preko 300 učenika osnovne škole Jovan Mikić, koji će ovdje na trgu, nažalost po ovom vremenu, formirati jubilarni znak za 50 godina vodovoda i sa uzdignutom čašom sa, znači, 50 godina rada vodovoda poželjeti građanima i Subotičankama i Subotičanima zdrav život i zdravu pijaću vodu.